U prvoj utakmici četvrtfinala Kupa Srbije odbojkaši Vojvodine su u Topoli pobedili ekipu Karađorđa rezultatom 3-1. Time su napravili prvi korak ka plasmanu u polufinale i povoljan rezultat pred susret koji ih očekuje utorak 5. novembra u Maloj sali Spensa, gde će igrati protiv Dubočice u petom kolu Kupa Srbije.